Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja ulaže sve napore kako bi od Tuzlanskog kantona napravili centar za turistički razvoj regije. Nakon što je Tuzlanski aerodrom postao baza međunarodne kompanije Vizer, uslijedio je i povećan broj letova, čime se automatski povećava i razvojna šansa kako Tuzle, tako i kantona u cijelosti. Možemo reći da naš kanton ima velike potencijale, ali te potencijale sada moramo iskoristiti da napravimo dobar turistički proizvod i taj turistički proizvod negdje da prodamo kako bi ostvarili jel, ekonomsku dobit i omogućili svim subjektima koji znači u tom lancu posluju da ostvare određene benefite. Nakon usvajanja određenih zakonskih rješenja vezanih za međunarodni aerodrom Tuzla, turistički potencijali Tuzlanskog kantona su zavidni, tvrdi ministar Janović. Dodaje da je kritična tačka to što naš kanton nema zakon o turističkim zajednicama. Evo mi smo dali zakon turističkim zajednicama u javnu raspravu. On je prošao znači kroz nacrt i mislim da ćemo na idućoj skupštini Tudanskog kantona imati prijedlog zakona turističkim zajednicama kada ćemo stvrti i ove formalno pravne uslove za funkcionisanje ti institucija koje će nam omogućiti da svoju turističku ponudu predstavimo na što bolji način. Iako je Tuzlanski aerodrom konkurencka prednost u odnosu na ostale regije Bosne i Hercegovine, jako je važno istaći i raditi na unapređenju turizma jer naš kanton ima mnogo toga za ponuditi, dodaje Ajanović. Svim privrednim subjektima koji djeluju u okviru turizma i ugostiteljstva omogućilo bi se zakonsko djelovanje. Stavljanje turističke djelatnosti u zakonske okvire uveliko bi doprinijelo i suzbijanju rada na crno mi imamo veliki broj e, posrednika tako ću ih nazvati koji svoje e, usluge nude putem različitih oglasa posebno interneta vršenje prevoza. međutim e, ovo ministarstvo je to prepoznalo ovo ministarstvo izdaje licence za organizovanje turističkih putovanja samo tim e, preduzećima koji ispunjavaju uslovom propisane e, zakonom propisane uslove Kategorija licence je novina na prostoru federacije, ali je poznata u zakonodavstvu svih zemalja regije, ali i drugog dijela naše zemlje Republike Srpske. Ona je garant kvalitete usluge. Putnici bi na ovaj način trebali biti zaštićeni od svih vrsta malverzacija kojima ne bi dobili uslugu za koju su izdvojili novac. A za konzumente licence je vrlo bitna iz samo jednog razloga da ono što plate i dobiju ni više ni manje, tvrdi ministar Ajanović.